Apostol Pavle, u Hristu živeći, trećega neba se udostojio, da bi nam tajne carstva nebeskog otkrio. Veliki apostol i stradalnik, zbog reči Božije, trice smatrao da bi Hrista Gospoda zadobio. Apostol Pavle, u Hristu živeći, trećega neba se udostojio, da bi nam tajne carstva nebeskog otkrio. U Hristu revnujući, apostol Pavle, apostolom Petrom za Hrista postrada. Apostol Pavle,